Uzdravlje večer, ja sam Nela Bunčić, dobrodošli i uzdravlje. Moja današnja gošća je Stela Karl Ćosić, biznis konsultant, većini vas je vrlo, vrlo poznata sa Instagrama, što sa njenog ličnog Instagrama, što preko njenih čerki koje su jedne vrlo lepe i fantastične dame, a ovde sa mnom je, mogu da kažem, jedna od najlepših baka u Srbiji, pa dobro večer. Hvala, dobro Kako ste, pre svega? Odlično. E, baš mi je drago zbog vas. Uh, hvala vam puno što ste došli da budete moja gošća. Hvala na poziv. Ove, ja ovako dosta vas pratim na Instagramu, dosta vas ljudi isto takođe prati i uvek nešto pa pametno može da se čuje od vas i sazna. I sad ono o uh, čemu bih ja da razgovaramo večeras uh, jeste nešto što se tiče u stvari našeg emotivnog zdravlja, uh -huh. a to je borba, stalna borba, uh, pogotovo devojaka sa samopouzdanjem. A, društvene mreže rade svoje i tako dalje. Mi im se non stop gledamo neke savršene devojke, nemaju celulit, nemaju salčiće, imaju lep puno usta, prave zube i tako dalje. Znate kako već to izgleda i sad na nam na, običnim devojkama prosto to samo pouzdanje pada zbog tih očekivanja koja a, a, realno nisu realna. Pa hajde sad za početak kako bismo a, mogli da radimo na svom samopouzdanju? Pa evo ti si rekla kao nama, običnim devojkama, kao da su te neke neobične. Mislim, neobično kod njih je to što koriste svu moguću tehniku da bi se prikazalo u nekom boljem svetlu. I to je stvarno neobično koliko se vremena troši na takve neke stvari. Kad pogledaš da u životu može da bude i bolje. Osim par stvarno, da kažem, prirodnih, onako, Bog ih dao tako. Ali um, kako može da se radi na samopouzdanju? Pa sve zavisi u kom delu samopouzdanja je došlo do nekog, da kažem, problema. Ja uvek kažem, pođemo do onoga što je najbolje kod nas. Znači, istakni ono što je kod tebe dobro, lepo, u čemu se osjećaš jako konforno, što zaista znaš i koja je neka tvoja sfera delovanja. Znači da se više skoncentrišemo na ono što mi stvarno znamo i ono što stvarno mi jesmo, tako? Upravo tako. Znaš, kada bi svako bio ono što zaista jeste, shvatio bi da je toliko autentičan, da nema potrebe da bude loša kopija. Ako se mi na nekoga ugledamo, mi pokušavamo da budemo kopija, umesto da budemo remek delo. Mislim, gde to ima logike? Da je kažete to pospuno, <laughs> ima logike više. A, <laughs> pa sad, ima ti sredine, jako, jako veliki utjecaj na, na ljude. A, to su ti komentari koji ostavljaju ispod naših fotografija, video, objava, koji šalju nepoznati ljudi, devojkama i tako dalje, vjerojatno i muškarci slično proživljavaju. Kako negde sa tim da se izborimo, jer to ti komentari vrlo često znaju da budu jako neprijatni. I ako je neprijatno čuti da neka treća osoba misli o tebi nešto ružno ili da si ti njoj ružan ili da ne znam, imaš krive zube koje su obratni i tako dalje. Pa, ti pa ajde sad da, da pođemo do ovoga. Znači, u principu sad zamisli a, a, kada bi se ti odlučila da daješ tako da komentarišeš pod jedan. Pa ja iskreno nemam... Kome komentarišeš? Da, ja iskreno nemam vremena. <laughs> Aha, nema vremena. Da, nema, znači, ja pošto ja radim puno, treniram i tako to. Nema svemena, pošto radiš puno, treniraš, imaš svoje aktivnosti, svoj svet, svoj život. Znači, malo bi komentarisalo, možda nekome koga poznaješ. Ko, što bi trebalo se desiti da daš negativan komentar tako javno? Pa teško. Mislim, ja lično Zašto? teško, pa zato što smatram da to nije u redu. Mislim, uh pa -huh. šta misliš, da, da, ja, ljudi? Da, koji odvajaju svoje dragocjeno vreme, umjesto da rade nešto u čemu će biti bolji, u čemu će biti, ne znam, zadovoljni raspoloženi. Oni svoje vreme koje svima nama ograničeno, nema niko, ono, živet ću sedam života, e sad u ovom ću da budem hejter. Znači, odvajaju svoje vreme da bi nekome, koga realno i ne poznaju, dali negativan komentar. Znači, mi se ogledamo u drugim ljudima. Taj komentar nije upućen toj osobi, to je upućeno njima samima ti moraš da imaš mržnju da bi dao mržnju. Ne možeš da, da, daš mržnju, a da je nemaš. Zašto ti da ne deliš to, razumeš? To je poenta. A šta bi... Negde treba ti bude žao tih ljudi. To, to ima, ima logike i to svi mi ne, negde u dubini duše znamo. Ali evo, vi ste, na primjer, majka dve čerke. Da. I ona je jedna druga sigurno su nekad tako nešto doživele i rekli, oj mama, ne znam, ne sviđaju mi se moja kolena. Ne, ali da se vratimo na ovaj deo životu. na društvenim mrežama. Tamo Aha. postoji opcija. Block, delete. Uh -huh. Block, delete. Ćao. Znači, I nema to da negativnih... Završi, da. da. Znači, ili će neko da, da normalno a, doprinosi. Znači, veliki, a, da kažem, treneri u liderstvu kažu, kažeš ako imaš nešto da doprineseš. Inače, bolje da ćutiš. Tako da ovo je potpuno, mislim, prvo to eliminisati. Takvi ljudi ne treba ti budu u okruženju. A ako kaže neko da ima ružna kolena ili neki detalj, je znaš što je zanimljivo? Da li si nekad videla bebu koja kaže, bože što imam krive noge i previše sam debela? Nije bebe, ne znam da <ourselves> Ili čivi. kažu, a, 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 znači svi, verovatno mislila sam jako ružna i da mi pljosata glava. <stabilize> Nikad to ne, ikada nisam. Nisam ne. Znači što se niko ne rađa nesiguran. Ljudi se rađaju sa samopouzdanjem. Beba, kad je zrava, sita, preslučena, ona je najpunija samopouzdanja. Da li neko može da kaže, bebi, e, znači, realno nećeš se popeti na to. Ona će pokušavati sto puta da ustane, da se popne. Nešto u okruženju, u načinu odrastanja, u školi, u društvu, bilo šta, utiče na nas da postanemo nesigurni. I onda, umjesto da se ponašamo kao ta beba, pa ja sam savršena, look at me, Mi se ponašamo kao da li će pera, Mika, Žika, Laza ili neka nebitna osoba da procenjuje, ocenjuje da li smo mi okej. Okay. Da, evo sad kažete, baš jako ima smisla sve to pričate. A sad, kako mi da povratimo to samopouzdanje koje ljudi vremenom izgube da li zbog nekog perioda života, da li zbog nekog utice okoline i tako dalje. Kako da se povrati to samopouzdanje? E sad recimo, kad ti... znači ljudi hoće odjednom, daj da povratim samopouzdanje. Ja kažem, ali prvo da vidimo gde ti nedostaje, pa onda a, da vežbamo malo po malo. To je kao, zamisli se to sad neka grupa mišića, ti si rekla da vežbaš. I sad recimo, ja ne vežbam. I sad uđem u teretanu i kažem, e, aj ću sad da dignem 100 st kila. Neću moći da pomerim ništa, ali ako krenem sa pola kilograma, pa sa kilo, pa vežbam, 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 ja ću lagano, ali sigurno steći samopouzdanje da ja to mogu da uradim. I svaki sljedeći nivo će biti bolji i bolji. Tako isto u samopouzdanju generalno. Polazimo od onoga što je oblast koju želimo da, da unapređujemo, ali gdje smo već dobri. I a, tu se fokusiramo se na to šta je na nama lepo, U čemu smo već dobri? Šta su naše interesovanja? I onda malo po malo radimo na tome. Ako ti imaš puno posla, kažeš ja vežbam, ja radim, ti jednostavno se osjećaš dobro u tome što radiš, pretpostavljam. Jeste. Inače ga ne bi radila. Jeste, jeste. Imaš li samopouzdanja u tome što radiš? Pa imam, da. Ja sam vremenom nekako stvorila to da me baš briga što drugi ljudi misle. Mm -hmm. I da prosto ne treba da zavisim o tome, ali to je trebalo neko vreme da... da ali ovaj... rekla si vremenom i trebalo je neko vreme. Da. I sada ulaziš u ovaj studio potpuno sigurna i znaš da će da ispred tebe bude gost koga ćeš vrlo stručno da vodiš i da ćeš snimiti emisiju ovako i nema više onoga što je bilo na početku. A da ti je neko pre par godina rekao, ok, ulazi u studio, radi sve to, sad gledala si ova, dva, tri showa, možeš ti to. Možda bi ti bilo malo problematično, ali vremenom, vežbom, praksom, na onome što zaista voliš i u čemu si stvarno dobra, tvoje samopoznanje raste svakim danom. To, to jeste istina. A kako je kada pokrećemo, na primjer, neki novi biznis? Um, ljudi su jako skeptični kako će to da krene, pa šta ako ne krene dobro, pa ako prvi, drugi, treći dan tog početka to bude totalna propast, to je ono, to depresija, onda to nikad neće moći da se vrati i tako dalje. Kako da mi uh, napravimo od sebe biznismena, odnosno osobu koja želi da na njena posao uspe, neki privatni, šta god to bilo, a da ne, ne pokliknemo ni jednom momentu tih amplituda životnih koje prosto su normalne, da jednom momentu budeš na vrhu, sutra da padneš, preko sutra se opet popneš i tako dalje. Znači ja se sad stvarno smeškom, ja bih strašno volala da vidim nekoga ko zaista za tri dana već je ostvario uspeh. <laughs> ja ću prvo to da se prijavim. Pa nije nego znate kako to, evo na primjer kod nas, kad, kad, evo kada radite u medijima i onda vi se pratite u real time-u i na momentu vaš uh, sajt kreće slabije da se čita, Dobro. ljudi izađu u vikend, je lepo vreme i tako dalje. Dobro. I onda se to osjeća, svi su onako malo nervozni. Evo sad konkretno kod nas, a mi smo već godinu nešto dana jedan od jako dobrih i čitanih portala. Sad zamislite kako je nekom i sad to je cijela kompanija velika i to nije na jednoj osobi, to je na nas više ovde. E sad zamislite kako je na jednoj osobi koja stvara nešto svoje sama, i onda kako, kako da ona izgura sebe, uh, da to izgura do kraja i kako da održi to samo da ona to ipak može i da će sutra da ne znam, nestane struje dok su klijenti tu čoveč šta da radi. Mislim, to su stvari koje su... Pa, ali to je, to je normalno. Evo sad zamisli sve te fantastične, ogromne, velike kompanije, trustove mozgova. Postavili su svoje biznis planove i onda se desila korona, niko je nije predvidio. niko. I šta sad oni da rade? Da čupaju kosu? pokušavaju da se prestroje, razmišljaju kako možda se ide dalje. Kad se spustimo na nivo jedne osobe, pokrećeš neki svoj novi biznis, bilo je nerealno očekivati da će to sve odmah da uspe. Velike su šanse, možda će uspe, možda i neće, ali radimo sve moguće pripreme da bi bilo što je moguće bolje. Potrebno je prvo, da kažem, određeno istraživanje. Ne bacaš se u biznis, kažeš, e sad sam dao otkaz, ja od sutra radim ovo i sad će to da bude ludilo. Možda hoće, verovatno neće, ako nisi uradio dobru pripremu. I ako nemaš strpljenje da kroz pokušaje i uh, pogreške i uh, pozitivne i negativne rezultate istraješ, onda nemoj da se upoštaš. Zato što uspeh preko noći uh, samo deluje da postoji uspeh preko noći, a sve je to već odrađeno sa kamatom negde ispred. I ti sad odjednom nekog vidiš kao, wow, vidi kako uspe preko noći. Pa dobro, ali ta noć je možda trajala nekih deset hiljada sati ili par godina vrednog rada ili ko zna čega učenja i nekih drugih grešaka pre toga. Sad, sad bih sa, sa biznica prešla na jedan drugi deo i aspekt našeg života, a to su ljubavne veze, uh mm -hmm. gde devojke vrlo često nakon neuspele ljubavne veze ili prevare ili uglavnom najviše prevare tu baš budu nakon totalno emotivno poljuljane, njihova emotivna zdravlja se potpuno naruši i samopoznanje nestaje. Zato ja ja znam dosta da kažem i i i muških predstavnika uh -huh. koji se isto tako osjećaju. Da da da, isto znači istine, nisu da. samo devojke da, da danas, i muškiarci mu još još i mene też. Ove šta šta da te osobe da bilo muškog ili ženskog pola učine, kako da, kako da pređu preko toga, kako da prihvate to, da što, to, to tako kako jeste, kako da ne izgube to samo pouzdanje, da ga vrate. Mislim, Šta, znači ne, mi, vas ja stvarno prevari, nisam je, ekspert na tu temu, Dobro, zaista ne mogu da, da kažem. Znači što meni to uvek se onako malo nakostrišim kad neko ko uošte nema iskustva u nekoj oblasti priča. Mislim, da, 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 da. Ja jesam udata, imam supruga, ali nemam baš to iskustvo kao evo sad, niti je to moja oblast, ekspertiza. Ali ono što hoću da kažem da je Prihvatanje je jako važno u životu. Šta god da se desi, treba da prihvatimo takvu situaciju, ali to ne znači da će se uvek ponavljati isti scenario. Osim ako se mi budemo ponašali na isti način i birali određeni tip ljudi. A, ako te neko prevari, nije do tebe. Mislim, ne treba tvoje samopuznanje da se sroza. Ti ništa nisi uradila loše u tom. Mislim, um, preboli i idi dalje. Ja bih to uvek rekla. Jednostavno. Pa da, mislim, da. znaš što stare žene su imale još jednu ovako zanimljiviju izreku, ali nisu sigurno da treba da izgovori. Slobodno. <laughs> Kažu, jedan se otegu, drugi se protegu. Otegu, da, dobro, upravo <laughs> kao, nije ono, život jedna žena ili već kako se kaže. E sad, a kad su ne deca, kad, kad, su kad su tinejdžeri deca u pitanju, tinejdžeri su nekako najosjetljivija grupa ljudi koji kojima je dovoljno da uradite ovo i on će promeniti promeniti mišljenje, promenit će styling, promenit će životne ciljeve, ono, više neće biti roker nego će postati ne, ne, narodnjak, mislim mm -hmm. i, i tako to. A, njihovo isto i samopouzdanje i mišljenje o sebi i utice društva je jako a, jako, jako veliki i izražen tokom njihovog života. A, vi ste majka, vaše čerke su bile tineđerke, sad su porasle, Bogu hvala. <laughs> <laughs> da, da, da. Ove, da li imate neki savet za roditelje, s obzirom da je vreme kakvo jeste, da su društvene mreže, da a, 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 možda je sad i nekako nekako gori utjecaj. Još gora, su, još da, teže, da. Nekako je drugačije bilo kad je bilo face to face, pa ti si sad u školi, pa ovaj ti rekao, pa ti se naljutio i tako. I to nekako ostane tu, ali ipak nekada, nekako dobije mnogo veći auditorijum preko tih društvenih mreža, pošto se je tako javni i tako dalje. I sad vrlo su česte depresije kod tineđera. vrlo su česta sad zbog ovih tiktokova, nekih izazova i tako to, i samobistva i tako dalje. I, imate neki savjet za roditelje kako da prežive taj njihov teenage doba? Mislim da je neophodno da se roditelji mnogo više bave decom. Uh -huh. Ja ne vrem da se tad, sad bi se to baš njima dopalo da im ja to kažem, ali u stvari m, sve je posljedica nedovoljnog bavljenja decom. Ljudi imaju ozbiljne razloge, rade dugo, ono po ceo dan, imaju svoje probleme, ali nisu deca aranžman u kući. Deca zahtevaju pažnju i pažnja nije da su siti, da imaju najnoviji telefon i patike i sedi tamo, čuti, radi svoj posao, idi u školu. Nego da razgovaraš, da istražeš, mislim, roditelj je prvi odgovor na prvi na liniji fronta kako će se dete formirati. Meni je uvijek bilo najvažnije da one steknu sigurnost u sebe i da prave svoje izbore, da rade ono što vole, a ne što bi trebalo. I to je zahtevalo dosta razgovora praćenja. Ja ne kažem da sve bilo idealno, vjerojatno nije, ali roditelji sjajno mogu da pokvare decu, ali je ispolo skroz ok. Da su to dve samopouzdane mlade žene. Znači, rad sa decom, priča, druženje, posmatranje, upoznavanje njihovih prijatelja, njihovih interesovanja, objašnjavanje na licu mesta zašto neke stvari nisu važne, zašto jesu važne. A, ako treba odvedi ih u studio, pokaži im kako se radi u novinama, Photoshop i sređivanje nekoga i je to stvarno najvažnije? Znači, nekako mora se prati. Svi smo imali neke male bolove kad smo bili mladi. Ne valja mi ovo, ne valja mi ono. Ali ja sam svoje deci govorila, kažem, evo sad gledaj. Ja sa 16 godina, očajna, jer su mi noge ne znam kakve. I ja sada, kada vidim sa ove perspektive 30 i nešto, svoju sliku sa 16, Ja dođem i bi da uzmem toljagu da se lupam po glavi, gde mi je bila pamet da ovako nešto lepo kritikujem. Znači, samo ih odvedi u budućnost i pokaži im kako iz budućnosti gledaš na sebi sada. To su totalno trivialne stvari, ali treba se baviti decom. Da, to su baš, baš lepi savjeti, ovako kad se čuje iz vaših usta, jer nekako kad živite u ovo vreme i kada posmatrate decu kako odrastaju, čime se bave, na koji način razgovora sa njihovim vršnjacima, sa njihovim profesorima, učiteljima, trenerima i tako dalje, prosto nema, ja bar sad, pošto i radim sa decom, nemam isti osjećaj kao pre, na primjer, 5-6 godina i, ovaj, i mislim da je jako važno i roditeljima objašnjavati kako treba da se bave roditeljstvom i na koji način. Ali ljudi se više ne druže, ne na način kako se neka družila. Deca se više ne druže na neki način kako se ranije deca izađu pa se igraju. Sad se oni druže preko ne znam, tih društvenih mreža i svi su kao prijatelji, a u suštini nisu. Ali da izađu, da trče za loptom, to samo u određenim krajevima e, naše zemlje ili periferije grada ima u centru Maltene, se deca ne igraju. Sad nije važan lokalitet, ali sve je manje toga. Ja znam po deci u porodici, oni obično idu u neku školu gde nema sad tu toliko dece i nema igranja i nema onog pravog zanimanja, znači da se oni igraju zaista, nego su svi nekako starnuli, od njih se previše očekuje. A mislim da bi bilo bolje da deca stvarno budu deca. A koji su neki vaši životni saveti uh, ili odnosno neka pravila koji se vi generalno pridržavate i šta je nešto što je vama najvažnije s obzirom da uh, mogu isto da kažem da ste kao life coach odnosno da, da podržavate ljude u njihovim da ostvare svoje delje svoje ideje svoje ciljeve i tako dalje. Koji su to neka vaša pravila ako možemo da ma otkrijete malo. <laughs> pa prvo da je jako važno da a, a, da da uzmemo stvar u svoje ruke. Naravno kad je neko tinejdžer to nije lako, ali čim smo malo zreli, da shvatimo da je najveći deo stvari do nas i da ne možemo raditi na drugim ljudima nego na sebi i da je jako važno da znamo šta nas u životu interesuje i u kojoj ćemo se sferi oprobati i da stalno razmišljamo o tome šta je to što nas raduje. Naše celo telo daje signale. Mm -hmm. Znaš kad ti se nešto sviđa i kad ti se ne sviđa. Znaš kad nešto želiš i kada nešto ne želiš. Ali to li osluškivanje sebe i, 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 i iznutra ka spolja je jako važno. I to dolazi sa godinama, moram da priznam. Znači, ni ja sa 20 nisam razmišljala o tome, ja očekaj da sednem, da filozofiram, pa iznutra sve stvari da poslažem, pa da tako delam na spolji svet, nego puštaš da ti utiče sve što je na polju, na tebe unutra. Ali moj savjet je da se ljudi umire, da se posvete sebi i da stvarno promišlje da razmišljaju, Da ne dozvole da budu toliko projektovani. Uh -huh. A je li imate još neka pravila kroz život koja vučite svoju decu osim toga da se posvete sebi i da imaju samopouzdanja i da prihvataju stvarima takve kako jesu? Da. Jer imate još nešto što je ono, to ti pa... treba da bi ti život bio okej? Okay. Znaš kako, meni je to uvek bilo važno da pričamo, mm -hmm. da sve mogu da kažu. Zato što kad ti izgovoriš neke stvari, one potpuno dobiju drugu dimenziju. Onda kažeš, ok, čekaj, pa ovo možda i nije tako strašno. Aha, ovde može da budi neko drugo rešenje. I da jednostavno promene perspektivu i da mm, Kako sad, ne znam sad kako bi ti rekla, nema univerzalno pravilo. E, kao ovo treba, kad ovo radiš onda je sve super. Meni je uvijek bilo važno da osluškujem da li su one zadovoljne. I da biraju uh, stvari koje će ih stvarno usrećiti. Zato što život koji je pun postignuća, ne donosi sreću, suštinski nema smisla. Uh -huh. I to je sad previše bi saveta bilo, uh -huh. ali ako može da se, uh, da se kaže jedna stvar kada su deca manja, Dužnost roditelja jeste da osluškuje, da ih navodi na takvu vrstu razmišljenja, šta vole, šta žele, da izgovore, da čuju i da onda pokuša da im promeni perspektivu i da im da i drugu mogućnost, ne, nema samo jedno rješenje, ima ih hiljadu. I meni je iskreno bilo važnije da moje dece budu srećne nego da imaju diplome prestižnih univerziteta ili ne znam šta, ili da studiraju ono što sam možda ja nekada želela, ne meni je bilo značajno da šta god da izaberu, da u tome se osjećaju dobro. I sad kad pričate već o i vašoj deci i da se oni osjećaju dobro, vaša mlađa čerka je glumica i da. to je jako zahtevno zanimanje i učiti to i baviti se time i to, to tek mogu da zamislim koliko je to naporno igra, praktično igrati se s njihovim tek samo Nisi dobila ulogu. Da, Šta ste, kad pa. vaša čerka nekada nije dobila neku ulogu? Pa evo recimo... Šta, a, kako ste vi to kao a, majka? Pa sad zato što nije dobila ulogu, oni prođu takvu školu tamo na akademiji, a, na FDU, da mislim njima nedobijanje uloge je najmanji problem. Mislim, Aha, ne da, utiče to na njih? Pa mislim da više ne, da, ne. Da, ali je sam početak, recimo taj konkurs, to je naj, najteža stvar, gde ulaziš u arenu sa velikim brojem ljudi, ja znaš da će biti primljeno deset, 9, 9 11, otko znam jako mali broj. I to je veoma, veoma zahtevno. Marina je prvi put pokušala kada je bila stvarno mlada, posle trećeg razreda srednje škole. I ta razlika od godinu dana je ogromna. Ona je delovala kao zeleno malo biće. Znači, <laughs> gde si krenula, ali ajde, probaj. To je moglo da pogubno utiče na njeno samopouzdanje kada je došla do, da kažem, drugog kruga i nije uspela. I onda cela cijela četvrta godina ovih srednjih škole za nju bilo mučenje. Kao ja, neću da idem, hoću da opet konkurišem, da, da idem vanredno i takve neke glupe priče. I onda smo pokušavali da objasnimo da u životu ne postoji samo jedan izbor. I da ako želiš, možeš da pokušaš ponovo i ponovo. I da to je to skroz ok. I da ima neki dobar razlog zašto nisi upala sada. I da je fenomenalna stvar upravo to što ćeš imati maturu inače ne bi imala da si se upisala. I nalazili smo hiljada i jedan razlog zašto je to za nju dobro. Uh, pred drugi put konkurisanja iduće godine, ona se spremala ovaj put baš kako treba i pred sam prijemnji kaže ja neću da Ja ne mogu ovo ponovno. E onda je došla ono kao, e sad ćeš da sad sedi, plači celu noć, ali si previše radila da bi sad odustala. Ideš na prijemnji. I upisala se. Ja plakala cijelu noć. Cijelu noć. I Bukvalno. Kako... <laughs> Dodavala se mi Maravici. Aj, vi ste bili, vi ste prožili ja podršku sve vreme. Ja sam tam bila vreme, kao, plači da. slobodno. Ali moraš da probaš. Kada ćeš se ako ne probaš? I kad je krenuo ispitni uh, krugovi. je krenuo grugovi, taj da, novi. To traje par dana. To tako. traje nekoliko dana. Mi smo se povukli i otišli smo na more i ostavili smo sami. sam. <gasps> Zato smo prvi put veliki pritisak stavljali. Jo, kako je bilo, šta je bilo, ko je šta rekao. To je užasno teško. Jel možemo pomognemo? Ne možemo. Jel neko od nas ima neke veze sa glumom? Nema. Jel zna da daje indikacije? Ne zna. Pakuj se. <laughs> Tako da smo se sklonili. I tu je bila Tamara, sestra sa njom. I to je bila najbolja, najbolja odluka da se sklonimo. Znači, roditelj ipak nekad i treba da pa se povuče. Pa nekada treba da se povuku, kad znaš da ti dalje više tu ne možeš ništa. Tu si da bodriš, tu si da hrabriš, ali ne da šta je bilo, kako je bilo, šta ti ko rekao. Pa šta ima veze da nam i kaže kad nemamo pojma šta to znači, tako da... I sad mi zanima šta bi je bilo, bilo da drugi put e, nije uspela? Kako biste vi nju izvukli iz toga. Jer to bi verovatno i ima sigurno mnogo devoja kako su pokušavali prvi, drugi pa treći put više nisu mogli da, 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 ovaj, ni da prođi. Biće ih takva je prosto profesija i u nekim drugim profesijama je isto takva situacija. Ovaj, ka, šta biste vi dali kao savjet tim majkama i tim roditeljima šta da rade u tom slučaju jer to sigurno jako utiče na dete. Mislim, moj posao Jeste. je takav i ja da bi dok, dok, sam došla da ovde prešla sam ozbiljno trnje, mediji su ono surovi kakvi jesu i ove, ja znam koliko je meni značila podrška mojih roditelja, ali moje samo poznanje zbog toga izgledalo ovako. Od toga da su pričali da ne znam če iše, da kažem kako uh -huh. treba, a da mi nije dobro, dobro postavljen glas i tako dalje. nekih stvari pa ja, A jeste, ko... svi su voditelji ovde baš perfektni, znači, znači kako, nema ni kako jedan. Kako to prosto izgleda iz perspektive nekoga ko u tom momentu ima 20 godina, završava fakultet i ti sad kao ono mekano ti je ć i ti ko ć, ć, ć i ti to ne možeš da ispraviš tako prosto pričaš. Mislim, ne da. džabja ti svi logopedi ovog sveta kada tvoja majka iz Dalmacije i prosto da. tako priča i to je to. I ove, ja znam kako, kak, šta sam ja ove, negde lično prolazila i meni roditelji jesu pružili neku vrstu podrške, mislim jesu, ali Ne znam kako bi to bilo kasnije da, da prosto nisam uspela da se izborim sa tim nečem što, što sam žela u životu da radim. Pa sad ka, šta biste vi radili, odnosno preporučili pa, tim ne roditeljima? Ne znam, mislim, to stvarno, to, to čak nije ni do roditelja. Mislim, moja, m, moje razmišljanje je bilo, ok, ovog puta ako, bi se ne, ako ne bi uspela, to je stvarno jako nezgodno. A, možda bi bilo sjajno da nešto drugo studira što će i dalje voditi u tom pravcu. I, uh, recimo, psihologija je bila druga opcija, nešto što jako boli i jeste negdje jako povezano. Ti moraš da uđeš u lik, tako da to ima mnogo smisla, ali šta bi bilo kad bi bilo, mi je jako nezgodno sada pričati. Mi smo imali tu sreću da se ona upisala, ali život nosi mnogo više toga. Ti se možda negdje upišeš, a što će biti sutra, što će biti preko sutra? Drugo, završiš neki fakultet i nikad se više time ne baviš. Ili uopšte ne završiš taj fakultet, a time se baviš. Uh, nama je mnogo značilo što se ona upisala. To je bila velika želja i njena ambicija i to je profesija kojom hoće da se bavi. Ali a, uh, nemam savjet šta da rade roditelji ako se tako nešto desi. Da kažem, ma neka pokušava dok se ne upiše, to je stvarno bez veze. Uh, neka jednostavno... Uh, Jako je značajno da čovjek shvati da neke stvari se dešavaju iza nekog naše najveće dobro. Ne mora uvek da nam sve uspe. Da uvek ima neki razlog u stvari. Ima neki razlog, mislim sad kao ja ima neki razlog, bilo bi bolje da se upišem pa neka bude razlog. Pa mislim, ali neki razlog ima, možda neka život za nas ima bolji plan. E sad bih još samo sekund vas uhvadila i sa starijom čerkom. Da. Ona sad otvorila svoj biznis. Tako je. Uh, dajte nam neki savetčić. Šta ste vi njoj rekli, Tamara, to i to moraš da radiš ili nemoj nikako da radiš. Nešto što je to nju prosto sigurno je bilo naporno i stvoriti to i otvoriti i mučiti se s majstorima. Nama je teško kad nam se kreći stan pa onda ti tamo razlačati 20 dana krećenje stana, a kamoli pravljanje nekog svog prostora, nekog svog biznisa od same nule. Pa da, ali ljudi sada vide to otvorile biznis od same nule i u trećem danu sve funkcioniš. A ja znam tu priču kada je Tamara završila fakultet i kada je prvi put htjela da konkuriše za neki posao. I a, izađeš sa fakulteta, realno blage veze nemaš, da. gde da kreneš. I ja kažem, dobro, šta ti voliš da radiš? Razmišljam, mnogo si rano sve završila, možeš slobodno da se odmaraš godinu dana, ali ajde da se malo da olabovimo celu tu priču. Ja kažem, šta bi ti volela? Kao, evo sad ti biraš, šta bi volo? Ja, znači, kozmetička industrija bi najviše volo da radim u L'Orealu. Ja kažem, sjajno, ajde sedi i piši pismo za njih. Pa kako da pišem pismo, nikome nije zvalo. Ma piši ti pismo za njih, pa ćemo da vidimo posle. I ja je tu navedem, da napiše motivaciju na pismo, zašto bi ona bila najbolji izbor za njih. Ali konkurs uopšte nije postao. Ona jako od uvek je vola kozmetiku, šminku i sve je o tome znala. Ja kažem, dobro, sad se spremi za ovaj imaginarni razgovor. Ti ćeš doći u L'Oreal, oni sve znaju o trištu kozmetike. Šta ti znaš? I naravno završila je i za profesionalnog šminkera na fakultetu, ti me zarađivala džeparac. Ja kažem, sad popiši sve svoje prednosti. Šta ti znaš? Kako poznaješ to tržište? Šta ti znaš da radiš? Koje je tvoje iskustvo sa make-upom uopšte? I onda se na infostudu, pojavio oglas za Avon, Avon. I ona kaže, jo, ima ovaj oglas kao marketing. Ja kažem, pa što ne konkurišeš? Pa kao L'Oreal. Kažem, pa dobro, sad ti njima napiši, ok, ja hoću L'Oreal, ali dok ne dođe L'Oreal, evo ja ću doći kod vas. Naravno, nije to napisala, no. otišla je na razgovor. Ali, ja kažem, iskoristi ovo za vežbu. Vežbaj. Ništa ti ne zavisi od toga. Čekaš L'Oreal. Ali idi na razgovor. Otišla je na razgovor. I na pitanje o tržištu kozmetike je počela da priča sve ono što je pričala L'Orealu. Ona jednostavno tu oblast toliko poznaje da je njima poređala drogerijske brendove, ove, ovakve, onakve, gde se nalazi Javon, gde se nalazi ono i ljudi su kao šta je ovo? I onda razgovor koji treba da traje 15 minuta traje 45. Dolazi kući i ja kažem primljena si. Pa kako sam primljena? Pa niko ne odvoja to vreme ako kandidat nije dobar. I tako je bilo. Znači, potpuno rasterećeno je otišla u svoju sferu delovanja. Kada je došao trenutak da iz druge kompanije da otkaz, da bi radila ovo što je radila na društvenim mrežama, Aha. ne ovo što je sad pokrenula, nego prvo kao influencer, mi smo je podržali da da otkaz. E, to je, to je baš ovaj redkost da, da roditelji vašeg kova, <laughs> vaših godina, to moram kažem, da. podrže svoju, svoje dete da iz nekog sigurnog posla ode da radi taj posao koji prosto jedan mjesec ovako, drugi mesec slabije, januar, Ali kad imaš mjesec, tako, tako malo tako. godina i jednog dana nećeš se kajati što si to probao pa propao, nego što nisi to probao, a srce ti želi, pa onda propao ako treba. Mm <laughs> Ja ne vidim ništa loše u davanju, da kažem, otkaza ako će to da te odvede na sledeći nivo. Nema sigurnosti danas. To je samo lažna sigurnost. I kada ljudi shvate da sigurnost je vrlo lažna i neodređena kategorija, da jedino što možeš da budeš sigurno to je u sebe, svoje znanje, svoje kvalitete, svoje prednosti, vrednosti i da razviješ svoje samopouzanje i samopoštovanje i da se snađeš sve drugo krajnje nesigurno. I koji savjest to je sad davali za, za kraj, uh, sad kad je otvarala svoje? Znači, Isti sad daj, je, rekla sam mu ok, i sada no, si prešla ozbiljan put. Znači, da. A, sad ona ima znači, ljude koji su zaposleni kod nje. Znači, taj put je mnogo nije. ozbiljan. Nije to kao ok, influencer si, nego ona je pre svega vodila društvene mreže a, uh, plastičnim hiruzima, takvim centrima i slično. I jako dobro upoznala tu oblast i te ljude i zaradila je svoj novac i žela da se oproba. Ja sam opet ponovila istu stvar. Pa dobro, jednog dana ćeš se kajati ako ne probaš. Šta možeš da izgubiš? Možeš da izgubiš novac. Šta možeš da dobiješ? Šta god da ćeš. Hvala vam puno na svim savjetima. Ja bih sad mogla ovako da vas ispitujem da, a samo, u krugu. Samo u sam htjela da kažem jedna šta? stvar. <laughs> Nemojte ovo raditi kod kuće. Ne. <laughs> ima pa jedna stvar. To je, a, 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 ja nisam za to da ljudi poneseni emocijom napuste sve i krenu grlom u jagode. Uh, onaj deo koji nismo pomenuli jeste da, a, recimo, Pani Valjak ima sjajnu pesmu. Jednom nogom tu, jednom prema izlazu. Aha. Evo se bacaš sa prozora, ono bungee jump i slično. Proveri teritoriju pa kreni. Znači, ovaj projekat sa centrom je mogao da ne uspe. I dalje može da ne uspe ili da savršeno uspe. Ali druge stvari ona već postavila. Aha. Znači, nije to sad sve ili ništa. Tako da ljudi malo po malo neka, neka idu. Ali je podrška bila podrška jako podrška važna. Podrška u životu najvažnija. Ako nemate kući od roditelja, Onda imajte od prijatelja, okružite se ljudima koji su jednako, jednako ambiciozni kao, kao vi. Znači ako si u okruženju koje samo hejtuje, ne valja ovo, krivo mi ovo, krivo mi ono, krivo mi more, pa ništa toga neće biti. A ako se okružiš ljudima koji su vredni, radni, vide neku budućnost, to je dobra stvar. Stela, hvala vam puno na vašem vremenu hvala. i na svim ovim savjetima koji ste podeli sa nama. Hvala, Hvala vam što ste tebi. pratili ovaj podcast. Nadam se da ste i vi naučili nešto vrlo korisno iz njega. Pre svega da je podrška u životu najvažnija kako za vas, tako i za vaše dete i za vaše samopouzdanje.